Sura 4. En-Nisa. Žene. Objavljena u Medini. 176 ajeta. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. O ljudi, bojite se Gospodara svoga, koji vas od jednog čovjeka stvara, a od njega je i drugu njegovu stvorio, i od njih dvoje mnoge muškarce i žene rasijao. I Allaha se bojte, s imenom čijim jedni druge molite, i rodbinske veze ne kidajte, jer Allah zaista stalno nad vama bdi. I siročadi imanja njihova uručite, hrđavo za dobro ne podmećite, i imetke njihove s imecima vašim ne trošite. To bi zaista bio vrlo veliki grijeh. Ako se bojite da prema ženama sirotama nećete biti pravedni, onda se ženite onim ženama koje su vam dopuštene, sa po 2, sa po 3 i sa po 4. A ako strahujete da nećete pravedni biti, onda samo sa jednom, ili eto vam onih koje posjedujete. Tako ćete se najlakše nepravde sačuvati. I draga srca ženama vjenčane darove njihove podajte. A ako vam one od svoje volje od toga šta poklone, to s prijatnošću i ugodnošću uživajte. I rasipnicima i metke koje vam je Allah povjerio na upravljanje ne uručujte, a njihov imetak za njihovu ishranu i odijevanje trošite. I prijatne riječi im govorite. I provjeravajte siročad dok ne stasaju za brak, pa ako ocijenite da su zreli, uručite im imetke njihove. I ne žurite da ih rasipnički potrošite dok oni ne odrastu. Ko je imućan, neka se uzdrži, ako je siromašan, neka onoliko koliko mu je prema običaju neophodno troši, a imetke im uručujte u prisustvu svjedoka, a dosta je to što će se pred Allahom račun polagati. Muškarcima pripada dio onoga što ostave roditelji i rođaci, a i ženama dio onoga što ostave roditelji i rođaci, bilo toga malo ili mnogo, određeni dio. A kada diobi prisustvuju rođaci, siročadi siromasi, i njima nešto darujte i lijepu riječ im recite. I neka se pribojavaju kao kad bi sami za sebe ostavili nejaku djecu za koju strahuju, i neka se boje Allaha i neka govore istinu. Oni koji bez ikakva prava jedu imetke siročadi, doista jedu ono što će ih u vatru dovesti, i oni će u ognju gorjeti. Allah vam naređuje da od djece vaše muškom pripadne toliko koliko 2 ženskima, a ako bude više od 2 ženskih, njima 2/3 onoga što je ostavio, a ako je samo 1, njoj polovina. A roditeljima, svakome posebno, 1/6 od onoga što je ostavio, ako bude imao dijete. A ako ne bude imao dijete, a nasljeđuju ga samo roditelji, onda njegovoj materi 1/3. A ako bude imao braće, onda njegovoj materi 1/6, pošto se izvrši oporuka koju je ostavio ili podmiri dug.
Vi ne znate ko vam je bliži, roditelji vaši ili sinovi vaši. To je Allahova zapovijed. Allah zaista sve zna i mudar je. A vama pripada polovina onoga što ostave žene vaše, ako ne budu imale djeteta. A ako budu imale dijete, onda četvrtina onoga što su ostavile, pošto se izvrši oporuka koju su ostavile, ili podmiri dug, a njima četvrtina onoga što vi ostavite, ako ne budete imali djeteta. A ako budete imali dijete, njima osmina onoga što ste ostavili, pošto se izvrši oporuka koju ste ostavili, ili podmiri dug. A ako muškarac ili žena ne budu imali ni roditelja ni djeteta, a budu imali brata ili sestru, onda će svako od njih dvoje dobiti šestinu. A ako ih bude više, onda zajednički učestvuju u trećini, pošto se izvrši, ne oštećujući nikoga, oporuka koja je ostavljena, ili podmiri dug. To je Allahova zapovijed. Allah sve zna i blag je. To su Allahovi propisi. Onoga ko se pokorava Allahu i poslaniku njegovu, on će uvesti u dženecke bašče, kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno ostati. I to je uspjeh veliki. A onoga ko se bude protiv Allaha i poslanika njegova dizao i preko granica njegovih propisa prelazio, on će u vatru baciti, u kojoj će vječno ostati. Njega čeka sramna patnja.